Kao što se Srebrenica ne može posmatrati kao izolovan slučaj i jedini zločin koji se desio tokom rata 90-ih. Da li je masakr nad srpskim civilima u Kravicama na Božić 93. manje strašan, a jauk srpskih majki manje bolan? Da li suze Slavke Matić manje vrijede od onih Munire Subašić, koja je udruženjem koje vodi profitirala?